Proslava povodom Dana opštine i gradske slave u okviru manifestacije Dani Brusa 2022. biće organizovana od srede 17. do petka 19. avgusta. Brojni kulturno-zabavni i sportski sadržaj planirani tokom tri dana trajanja okupit će i ove godine nekoliko hiljada posetilaca iz Brusa i okolnih opština. Prvog dana manifestacije planirano je otkrivanje spomen ploče 53. graničnom bataljonu Vojske Savezne Republike Jugoslavije. U nastavku slede sportska takmičenja, turniri u tenisu, odbojci na pesku i malom fudbalu, a u 17 časova u centru grada predstava za najmlađe. U porti crkve Svetog Preobraženja biće održani promocija knjige na kapiji Konstantinopolja i tradicionalno duhovno veče. Narednog dana u 16 časova planirana je izložba slika i dodela zahvalnica u okviru akcije Moj grad, lep grad. Sledi jedan od najposećenijih programa izložba tradicionalnih jela i domaće radinosti Zlatne ruke Brusa. U 17 časova biće upriličena dodela opštinskih priznanja i novčanih nagrada za najbolje učenike. Tradicionalni memorijal Milovan Vuković Zis zakazan je za 18.30, a sad kasnije nastupit će etnogrupa Brus i kulturno-umetničko udruženje Kopaonička frula. U završnici drugog dana koncerte će održati rock grupe Samo jako i Van Gogh. Od sportskih takmičenja planirani su šahovski i turniri u plivanju, basketu i nadvlačenju konopca. Na dan Svetog Preobraženja u 7 časova počinje planinarski pohod Preobraženja, a u 8 sati u istoimenoj Bruskoj crkvi biće služena sveta liturgija. Tradicionalni dečiji program Slikari Jada je od 17 časova u glavnoj gradskoj ulici. Centralni događaj svečana sednica Skupštine opštine Brus zakazana je za 18 časova u sali Centra za kulturu, na kojoj će najzaslužnijim ustanovama i pojedincima biti uručene nagrade i priznanja. U večernjim satima na glavnoj gradskoj bini nastupit će Slobodan Đurković i Strahinja Živanović. Koncertom Harisa Džinovića od 22 sata i tradicionalnim vatrometom u ponoć završava se trodnevno obeležavanje Dana opštine Brus.